duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Mateju. U ono vrijeme, prolazeći uz Galilejsko more, Isus ugleda dva brata, Šimuna zvanog Petar i brata mu Andriju, gdje bacaju mrežu u more, bijahu ribari, i kaže im, hajdete za mnom, učinit ću vas ribarima ljudi. Oni brzo ostave mreže i pođu za njim. Pošavši odande, ugleda druga dva brata, Jakova Zebedejeva i brata mu Ivana. U lađi su sa Zebedejem ocem svojim krpali mreže. Pozva i njih. Oni brzo ostave lađu i oca te pođu za njim. Hvaljen Isuse Marija, tebi, dragi brate, i tebi od gospodina pozvana sestro. Danas slavimo jednog posebnog sveca, svetog Andriju, jednog od prvih apostola Isusovih. Njegovo ime nam već na neki način kao da želi sugerirati što je potrebno da bi se Isusa slijedilo. Naime, njegovo ime na grčkom znači biti hrabar, biti muževan, biti junačan. I to je ono što vidimo u Evanđelju. Vidimo da Isus ne daje previše objašnjenja, ne zato možda što ne želi, ne zato što ignorira ili kao šta tebe briga, ti dođi tu za mnom i idemo dalje, ja ću misliti, ti samo budi nekakav tu kepec, nekakav patuljak ili nešto što idi za mnom i to je to. Nego jednostavno, gospodin te poziva na nešto puno veće, nešto što možda sad se i ne vidi, nešto što se možda i ne može riječima opisati, nego jednostavno moraš doći, zaći iza granice horizonta kojeg sada gledaš i onda pogledati svijet jednim novim očima, očima Kristove ljubavi. Ono što je zanimljivo u ovoj verziji Matejevoj, za razliku od Marka ili Luke, što Matej na prvo mjesto stavlja riječ braću. Isus je prvo vidio braću, što zapravo u biti nije, ako ćemo slijediti nekakav logični tok misli, ono prvo što čovjek vidi i primijeti kada upozna neke ljude. Prvo bi čovjek vidio odmah, vidio je ribare, vidio je možda neke suradnike, vidio da su baš braća, nije baš nešto što će čovjek odmah isti te ne shvatiti, osim ako se možda baš ne radi o nekim blizancima ili da se onako jako liče jedan drugome. Ali Matej to voli naglasiti. I ne samo ovdje. Na više mjesta Matej će naglasiti, za razliku od drugih evanđelista, to jedno zajedništvo, da barem moraju biti dvojica, trojica negdje s gospodinom kada mu dolaze. Jer uvijek neko to, jer to zajedništvo je bitno. Ne ta neka individualnost. A zajedništvo, znamo, nije lako. Nadalje, nakon što je gospodin vidio to bratstvo i njihov taj rad i trud, on ih poziva da, na nešto novo. Ali to novo, neko će reći da oni su sad postali prvi biskupi, prvi papa i tako dalje, po našoj definiciji. Ali po Isusovoj, oni su i dalje ostali ribari. Samo više nisu ribarili ribe, neku hranu tamo da oni nešto se najedu ili da možda prodaju, da prežive. Nego sada su oni postali ribari ljudi za njega. I za razlika je u biti u tome što kada ribariš ribe, ti ćeš ribu pojesti. No kada postaneš ribar ljudi, onako kako to gospodin želi, onda ti hvataš te ribe da bi živjele. To su ribe koje će sada biti uhvaćene da žive u jednom drugom moru. Moru ljubavi gospodnje. I neko će reći, pa ima li šta bolje za jednu ribu od mora gdje ona može jeli plivat široko, dobra je voda, slatka, slana, ovisi kako se ribi radi, gdje ima hrane, gdje ima svega. Ima li šta bolje za tu ribu? Da, ima. Biti uhvaćen u mrežu gospodnju. Neka te gospodin i današnji, i u današnjem danu, dragi brate,
uhvati u tu svoju mrežu, dopusti mu to, nemoj se opirati, nije lako biti u mreži, ona te uvijek nekako možda sapinje, ali ovo je mreža koja ti daje život. I kako kaže jedan svećenik, prijatelj, kaže, pa u današnje vrijeme bismo to trebali nekako lakše shvatiti, jer nema napretka ako se svi ne umrežimo. Umreži se i ti u mrežu Gospodnju. Svako ti dobro, doživi Isusa i Boži blagoslov.